Pa ne mislim. Mislim da je HDZ poučen ovim iskustvom da blokade i ucjene ne daju rezultata. Očekujem da će biti konstruktivan i dati doprinos razvoju Bosne i Hercegovine i razvoju dobrih odnosa unutar Bosne i Hercegovine. Imamo mi niz primjera gdje su ti odnosi vrlo fantastični i dobri, ali mi se uvijek uhvatimo nečega lošeg. Nadam se i želja mi je da će HDZ biti konstruktivan u narednom periodu. Očekujem na 4 godine šansi da se priključimo porodicama evropskih zemalja, da iskoristimo sve one šanse koje taj pristupni put daje i da ćemo ekonomski i politički pokazati svijetu i našim građanima da Bosna i Hercegovina može biti prosperitetna zemlja.